Futbalere Rudara su na veoma teškom gostovanju u Rožajama uspjeli da pobjede Ibar rezultatom 1 na prema 2. Pljivljaci su od početka meča imali inicijativu i pokušavali da ugroze protivnički gol. Kojašević je imao zicar situaciju u 11. minutu, međutim nije uspio da postigne pogodak. Ali 10 minuta kasnije tomu je pošlo za nogom. Kojašević je direktno iz kornera šutirao u gol i savladao golmana Boljevića. U nastavku utakmice Ibar je pritiskao Rudarevu odbranu, ali bez konkretnih šansi sve do 67. minuta. Tada sam lopta nakon kornera odbila od zemlje i pogodila štopera Šofranca u ruku, što je arbitar Gospić protumačio kao jedan listerac za Ibar. Siguran izvođač najstrože kazne bio je Magdalinić. Par minuta kasnije u kazenom prostoru Žajaca bila je sporna situacija u kojoj je Vučićević oboren, ali se ovog puta nije čula sudijska pištaljka. Rudar je krenuo na sve ili ništa i dobio je sve. Ataci su se ređali, ali su pliljaci postali gol nakon prekida. U 80. minutu sa 25 metara nišanske sprave namjestio desni bek Damjanović i savršeno pogodio slobodnog udarca za konačnih 1 naprema 2 i važna 3 boda. Na tabeli mladost je prvala sa 22 boda i utakmicom manje od Rudara i Igala koji imaju 20, odnosno 19 bodova. Odkad je Vuko Bogavac preuzeo Kormilo futbalskog kluba Rudar, klub iz našeg rada upisao je dvije pobjede u isto toliko odigranih mečeva. Priliku da osvaje nova tri boda Rudar će imati narednog vikenda kada će dočekati Iskru.